Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obavestio ruskog predsjednika o provokacijama kojima je Srbija izložena i o naporima da se postigne sporazum. Susret Vučića i Putina poruka je čitavom svetu da sada, kada je Srbiji veoma teško, ima moćnih zemalja i političara koji hoće da podrže Srbiju i njenog predsjednika, istakao je za RTS ministar odbrane Aleksandar Vulin. Kompanija Lidl Srbija počeće operativno poslovanje 11. oktobra otvorenjem 16 prodavnica u 12 gradova, a kako se navodi u saopštenju, građani Beograda, Bora, Zrenjanina, Kragujevca, Leskovca, Niša, Novog Sada, Smedereva, Sombora, Subotice, Užica i Šapca prvi će imati priliku da kupuju u Lidlu. Otvaranje završnih prodavnica u drugim gradovima uslediće od novembra i nastaviti se u narednim mesecima s obzirom na to da Lidl Srbija najavljuje dalje širenje maloprodajne mreže. Prve potrošače u Lidl prodavnicama dočekaće više od 1000 prodavnica. Oni su zajedno sa ostalim kolegama u sklopu temeljnih priprema za otvaranje prošle višemesečne obuke kako bi odgovorili na potrebe potrošača. U trenutku otvaranja u Lidlu će raditi više od 1500 zaposlenih. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao Igor Mirović izdvojila 30,3 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za rekonstrukciju državnih puteva na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Radi se o neophodnoj dokumentaciji za deonicu državnog puta od Bačke Palanke do Begeča i kroz naselje Begeč i Futog, te o dokumentaciji za radove na rekonstrukciji državnog puta i sanaciji klizišta na deonici od Petrova Radina do Sremskih Karlovaca, kao i kroz naselje Sremski Karlovci. Zbog velikog značaja projekta i izgradnja brze saobraćajnice državnog puta prvog B reda broj 21 Novi Sad, odnosno Fruškogorski koridor, pokrajinska vlada oformila je danas posebnu radnu grupu čiji je zadatak praćenje aktivnosti na realizaciji projekta, odnosno koordinacija aktivnosti u vezi s projektom na teritoriji Vojvodine i saradnja s radnom grupom za realizaciju ovog projekta koju je obrazovala Vlada Republike Srbije. Za predsednika je imenovan Nenad Grbić, pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj. Do 24. oktobra otvoren je poziv za dodelu 20 nagrada od po 12.000 dinara, koji će biti dodeljeni najboljim romskim učenicima sa teritorije opštine Stara Pazova. Pravo na nagradu imaju svi učenici od prve do četvrte godine srednje škole, koji su u prethodnoj školskoj godini ostvarili prosek najmanje 3.0. Potrebno je da imaju prebivalište na teritoriji ove opštine i da su u ovoj školskoj godini upisani po prvi put kao redovni učenici. Prikupljena dokumentacija podnosi se u opštini, a detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova u odeljku javni pozivi i konkursi. U poslednje tri godine u vinski turizam naše zemlje uloženo je preko 10 miliona dinara, a u toku je i izrada novog zakona o vinu. Vinogradi se u Srbiji prostiru na više od 22.000 hektara u 77 vinogorja, a tokom prošle godine od izvoza više od 11 miliona litara vina ostvarena je zarada od preko 16 miliona evra. U toku je obeležavanje tradicionalne manifestacije Dečija nedelja koja traje do 7. oktobra. Obeležava se pod sloganom "Moje je pravo da živim srećno i zdravo odrastanjem bez nasilja". Manifestacija se obeležava i u oba vrtića i svih 10 osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini. 9. oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima održavaju se tokom oktobra u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi u organizaciji Centra za socijalni rad Stara Pazova svakog utorka od 18 sati. Sinoć je održano Feniksovo poselo na kojem je nastupio pevač Beki Bekića. Domaćin ovog skupa je bilo Staropazovačko društvo za afirmaciju invalida Feniks. Tokom ovog meseca u pomenutom prostoru biće izložene slike Nevenke Grujića. U okviru Dečije nedelje biće organizovana i akcija međugeneracijske solidarnosti kada će članovi kluba obići deca iz predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi. Centralni kulturni događaj tokom oktobra su pozorišna predstava Priča se po gradu, koja će biti izvedena u petak 5. oktobra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 20 časova, Minitine fest koji će se održati u subotu 13. oktobra s početkom u 17 časova u istom prostoru, kao i susret pozorišnog amaterizma vojvođanskih Slovaka Pozorišni lovor koji počinje 26. oktobra i traje do 4. novembra. Komemoracija povodom smrti naše kolege Dragana Bursaća, sportskog novinara, održat će se sutra 4. oktobra u 12 sati u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije zabeležila je i četvrtu ubedljivu pobedu na svetskom prvenstvu u Japanu, pošto je danas u četvrtom kolu D grupe savladala Kazahstan 3:0.
Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale ATP turnira u Pekingu, pošto je danas savladao Bugarina Grigora Dimitrova 6-4-2-6-6-4. Lajović, koji je u glavni žreb stigao kroz kvalifikacije, u četvrtfinalu će igrati sa boljim iz duela Britanca Kajla Edmunda i Italijana Matea Berretinija. Turnir u Pekingu igra se za nagradni fond od preko 733.000 dolara. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, vetar slabi i umeren severozapadni, najniža od 7 do 12, maksimalna dnevno od 18 do 22. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.